Portparolka Ministarstva spoljnih poslova Ruske Federacije Marija Zaharova na svom Telegram nalogu prokomentarisala je smrt Madeleine Albright, bivše američke državne sekretarke i ideologa NATO agresije. Madeleine Albright, američki državni sekretar, ideolog bombardovanja Beograda, umrla je juče u oči godišnjice svojih balkanskih ostvarenja, napisala je Zaharova na Telegramu. Ona je napisala da ostavština Albrightove nije samo bombardovanje Srba i podsjetila na monstruoznu izjavu bivše američke državne sekretarke o iračkoj deci koja su umrla zbog sankcija. U emisiji CBS-ovih 60 minuta 12. maja 1996. voditeljka Leslie Stahl ju je pitala: "Čuli smo da je više od pola miliona dece umrlo zbog sankcija protiv Iraka, više nego u Hirošimi, i da li mislite da je to opravdano?" "Madeleine Albright, mislim da je to veoma težak izbor, ali mislim da je to opravdano." Zaharova je zapitala se da li je Madeleine Albright bila na meti bilo kakvih sankcija zbog svega što je uradila. "Ni pod jednom. Na Kosovu joj je podignut samo spomenik za ubistva Srba. Svečanom otvaranju prisustvovao je kosovski takozvani predsjednik Hašim Tači, bivši terenski komandant oslobodilačke vojske Kosova koja je trgovala organima ubijenih Srba." Zaharova je na kraju napisala: "Da razumemo kome se na ovom svetu suprotstavljamo."